Poštovani gledalci, čast mi je i zadovoljstvo večeras u Dnevniku TV1 ugostiti premijere Makedonije, gospodina Zorana Zajeva i premijera Bosne i Hercegovine, gospodina Denisa Zvizdića. Gospodo, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodine Zajev, vama najprije čestitke za premijersku funkciju koju ste osvojili, tako da kažem. Kakvi su trenutni međudržavni odnosi između Bosne i Hercegovine i Makedonije? Prvo, blagodaram na pokanata. Prije svega, zahvaljujem se na pozivu. Zadovoljstvo mi je što sam ovdje. Za nas iz Makedonije, Sarajevo je bajka, počevši sa Vučkom 84. godine. Makedonije i Bosne i Hercegovine ne ima otvorenih pitanja. Nisu imali ni u prošlosti, niti sada u ovom trenutku. To su odlične perspektive za dobru saradnju. Veoma smo slični kao države na ovom specifičnom Balkanu, multikulturne, multireligiozne, multietničke zemlje koje predstavljaju sklop različitosti koje su i evropske vrijednosti na neki način sa ozbiljnim aspiracijama da uđemo zajedno u Evropsku uniju i NATO. Verujem da se možemo pomoći između sebe, ali možemo puno unaprijediti saradnju na svakom aspektu. Gospodine Zvizdiću, i za vas isto pitanje. Pa upravo kao što je uvaženi premijer i moj dragi prijatelj kazao, regionalni odnosi, odnosi između Bosne i Hercegovine i Makedonije, ali i ukupni odnosi u regionu Zapadnog Balkana se nalaze na jednoj uzlaznoj liniji. Možda najbolje u prilog tome govori činjenica da evo danas imamo posjetu u Bosni i Hercegovini, Sarajevu i premijera Zajeva i premijera Plenkovića. Sutra je zajednička sjednica vlade Bosne i Hercegovine i vlade Hrvatske. Mi ponovo očekujemo vrlo brzo da će premijer Zajev zvanično i službeno posjetiti Bosnu i Hercegovinu. Dakle, smatramo da je održavanje zajedničkih regionalnih sastanaka sa temama kreiranja zajedničkih projekata, posebno u smislu unapređenja ekonomske saradnje, izuzetno važno za Zapadni Balkan, ali izuzetno važno da pokažemo i Evropskoj uniji da je riječ o jednom prostoru koji ima vrlo značajne potencijale. Ono što je za nas najvažnije jeste da praktično sve zemlje imaju identične vanjsko-političke ciljeve, a to su evropske integracije i naravno NATO integracije. I čini mi se da takvi ciljevi su nešto što predstavlja najmanji zajednički sadržalac naših ukupnih interesa. Između naše dvije države ne postoji bilo koje otvoreno pitanje, uz naravno konstataciju da sasvim sigurno možemo značajno naprijediti postojeći ekonomski odnos. Gospodin Zajev, dosta je sličnosti između država, to ste i u svom prethodnom odgovoru rekli. Jesu li na neki način Makedonija i Bosna i Hercegovina dokaz da na području jugoistočne Evrope i te kako mogu da funkcionišu multietničke države? Ja mislim da jeste, bar moja zemlja, vjerujem i Bosna. U stvari nikad nije lako da se upravlja tim različitostima, ali je to pozitivni aspekt političara, građana, onih koji imaju odgovornost za državu, da razmjenjujemo ono što je različito i što je pozitivno. Ja sam nov političar zato što je moja politička partija su glasali, za moju partiju su glasali sve narodnosti, različitosti svakog aspekta kao što je kulturna, etnikum, religija i slično su različitosti na koji se temelji Evropa. Imate lijepe momente kada Makedonac se bori za Bošnjake, za Albance ili Srbi se bore za Hrvate ili bilo koji iz ovih zemalja. To daje jednu veliku vrijednost. Ja mislim da su naše različitosti naša prednost i to treba da iskoristimo za dobro bit razvoja naše zemlje. Želim da budem radostan kao hrišćanin na Bajram, da mi dođu sugrađeni koji su muslimanske vjeroispovijesti na Božić, na Uskrs ili kao što se kaže Veliki den u makedonskom. Ove različitosti nas čine bogatijim. Takve različitosti, ako budemo pametni kao građani ovih multietničkih zemalja, mogu biti naša ozbiljna prednost za budućnost. Premijeru, svakako, evo, vi ste malo pre to također u svom odgovoru spomenuli da su zajedničke želje i Makedonije i Bosne i Hercegovine, dakle, ulazak u Evropsku uniju, odnosno NATO savez. Koliko su nam slični putevi
i koliko međusobno možemo jedni drugima pomoći na tom putu? Pa možemo jako puno pomoći jedni drugima, zato što je taj put ne samo sličan, on je skoro identičan. Neke osnovne bazne karakteristike i postulati naše dvije države su skoro isti. Ta potka je identična, riječ je o više nacionalnim državama na Balkanu, koje je upravo, kao što ste pitali, kao što je premijer Zaev odgovorio, pokazuju da i mi možemo obogatiti Evropu sa tim vidom multikulturalnosti i vrlo kvalitetne tradicije koja govori o kvaliteti samoga suživota. Ono što je u fokusu našeg interesa jeste povećanje međusobne trgovinske razmjene. Ona je sada na razini od nekih 300 miliona konvertibilnih maraka sa vrlo izbalansiranim odnosima, ali zasigurno može biti unaprijeđena i mi ćemo u budućnosti raditi na tome. Prije svega na infrastrukturnom povezivanju. Recimo, bit će neophodno da uspostavimo jednu redovnu avioliniju između naše dvije države, da češće održavamo biznis forume radi prezentacije naših potencijala i u konačnici da što više povezujemo privrednike, jer mi smatramo da političari treba da stvaraju i otvaraju puteve, a privrednici su oni koji će u stvari kreirati ključne veze, uključujući naravno i ono što možemo raditi u oblasti razmjene iskustava i saradnje i iz segmenta kulture, i segmenta sporta i svih drugih društvenih djelatnosti. Dakle, imamo iste ciljeve, hodimo, odnosno kračamo istom stazom, nalazimo se praktično u istom statusu kad govorimo o Evropskoj uniji, Makedonija ima kandidatski status, Bosna i Hercegovina će to brzo dobiti. Dakle, i jedna i druga država očekuje otvaranje poglavlja, dinamizirani put ka Evropskoj uniji, naravno nove korake ka NATO paktu, jer znamo da će nam to donijeti ono što je najvažnije, to je mir i stabilnost. Ako to uspijemo sačuvati na regionu, na prostoru Zapadnog Balkana, onda sasvim sigurno možemo govoriti o ozbiljnom ekonomskom razvoju, novim investicijama, otvaranju novih radnih mjesta, jer i u tom smislu smo suočeni sa istim problemima. Odlaskom mladih ljudi i činjenicom da imamo problem u pitanju većih investicionih obuhvata sve dok naš region ne bude potpuno stabilan. Gospodin Zaev, kakav je vaš stav, kako vi gledate na evropski put vaše države? Nije BFM od laboka krize. Mi smo bili u velikoj i dubokoj krizi. 2,5 godine je Makedonija kompletno stagnirala. Od 2005. imamo kandidatski status, ali imamo uslovljenu preporuku za preporuku. Ali sada smo otvorili sve perspektive, imamo ozbiljne, pozitivne preporuke i podršku. Naša vlada je već usvojila plan 369, rekli smo 6 i 9 mjeseci da provedemo neophodne reforme koje su prvo važne za naše građane, a zatim i za naše perspektive u Evropskoj uniji. Želimo da unapredimo saradnju u cijelom regionu, već smo riješili i pred konačnim rješenjem je pitanje sa Bugarskom, sa Grčkom, oko imena Republika Makedonija. Vjerujemo da postoji rješenje na tom planu, ali sve se radi za dobrobit obe zemlje i za cijeli region ako napredimo saradnjom. Zapadni dio Evrope će nas poštovati više ako mi budemo više sarađivali. Naša ministarstva već rade na zaokruživanju procesa zdravstvenih legitimacija, vozačkih dozvola. Ako stignu do 23. možda ćemo potpisati ugovor da naši građani prelaze granice sa ličnim kartama. To je evropska tendencija i to trebamo poštovati. Rade se o građanima dvije veoma prijateljske zemlje i treba da ima više puteva, više trgovine, razmjena obrazovanja, razmjene iz Bosne u Skoplje, iz Skoplje u Sarajevo. Imamo puno vremena ispred nas za dobru saradnju. Uskoro će summit premijera Zapadnog Balkana u Trstu, dakle u Italiji. Sa kojim očekivanjima, evo, ide i delegacija Bosne i Hercegovine summit, a evo istovremeno pitanje za vas, dakle delegacija Makedonije. Kakva su očekivanja? Pa mislim da idemo sa realnim i opravdanim očekivanjima. Neko će smatrati da su to velika očekivanja, ali u istinu pripremali smo se zadnjih godinu dana u smislu izrade vrlo kvalitetne i prezentacije kvalitetnih projekata što se tiče Bosne i Hercegovine, posebno u oblasti transportne infrastrukture.
Predloženo je 6 ili 7 projekata, očekujemo da većina bude finansirana, uključujući i kvalitetna grant sredstva i naravno poslije i kvalitetna investiciona sredstva. Ono što je za nas važno je da smo ispunili sve prethodne uvjete koji su bili postavljeni ispred Bosne i Hercegovine za summit u Trstu, dakle usvajanje transportne strategije, usvojili smo strategiju okoliša, usvojili smo i realizirali sve soft mjere, tako da spremni odlazimo u Trst. Ono što je važno u regionalnom smislu jeste da ćemo gore još jednom ponoviti neke važne regionalne projekte jer je vrijeme da se prostor Zapadnog Balkana gleda na jedan integrativniji način sa njegovim ukupnim kapacitetima i potencijalima, a da i mi između naših država relaksiramo odnose u smislu protoka roba, ljudi i kapitala. Članice smo CEFTA sporazuma, treba da uklonimo carinske barijere, da jednostavno pustimo energiju naših međusobnih ekonomskih odnosa i sasvim sigurno to će donijeti veliko dobro i veliki boljitak za sve građane i naših zasebnih država, svakako i čitavog regiona. Naravno, naša saradnja u tom smislu neće uticati na individualne aspiracije i napredak ka evropskim integracijama. To i dalje ostaje cilj svake od zemalja, a međusobno ćemo se pomagati na tom putu, kao što očekujemo da naši susjedi koji su već članice Evropske unije, kao što je recimo Hrvatska ili Slovenija, zemlja s kojim imamo dobru tradiciju, kao što je Austrija, Njemačka, pa evo i Grčka i tako dalje, Bugarska, da nas pomognu na tom putu, da budu naši lobisti i da objasne Evropskoj uniji da je važno da zemlje Zapadnog Balkana budu integrirane. Želimo da promijenimo jedan pojam koji se koristi u zadnjih 6 ili 7 godina, a govori o proširenju Evropske unije. Ne, Evropska unija se ne proširuje, nego ona integrira zemlje Zapadnog Balkana koje de facto jesu u Evropi, a u stvari de jure treba da ispunimo uvjete i da to i postane. Gospodin Zajev. Znači imamo jedan zajednički cilj, cijeli ovaj region, nekoga naziva Zapadni Balkan, mi smo dio Balkana i uvijek Balkan treba da bude zajedno kao što mi treba da budemo zajedno. Vjerujem da građani Bosne i Hercegovine i Makedonije žele da podsjete Evropu ovdje, ako to znači da ćemo izgraditi zajedničku strategiju kao zemlja da bi nastupili zajedno pred Evropom i da nam daju malo više novca kroz projekte IPA fondova, jer mislim da i Evropa će definitivno integrisati ovaj dio, ili mada smo mi već blizu njih, ali ta smisla u integraciji u evropsku porodicu, mi ćemo to potpisati za transportnu integraciju za sve regionalne projekte. Vjerujem da ćemo zaista napraviti velike regionalne i dobre regionalne projekte, kao što smo razgovarali prije, da ćemo imati još bolju saradnju u samom regionu, ali još jače naše pozicioniranje pred zapadnoevropskim zemljima. Evo za kraj ovog razgovora, može li se očekivati zajednička sjednica vlada ili sastanci na nivou ministara? Pretpostavljam da je ovo početak i vašeg dolaska i boravka u Bosni i Hercegovini, a i vašeg sigurno odlaska premijeru u Makedoniji. Sasvim sigurno ovo smatramo početkom jedne iskrene, kvalitetne prijateljske saradnje. Ja očekujem ponovo brzu posjetu premijera Zajeva Bosni i Hercegovini i mislim da ćemo se mnogo češće od sada susretati kako u našim državama, tako i na drugim međunarodnim konferencijama, jer svaki susret premijera unutar Zapadnog Balkana sa kvalitetnim porukama vodi ka relaksaciji odnosa, vodi ka dobroj prezentaciji projekata, vodi ka šansi za veće investiranje. Naš bazni cilj jeste jačanje ekonomije, otvaranje novih radnih mjesta, zadržavanje mladih ljudi i konačno povećanje životnog standarda. Dakle, premijer Zajev je uvijek radoviđen gost u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini. Vrata su otvorena, poziv stoji otvoren i ja ga isto tako brzo očekujem, kao što ću ja vrlo brzo napraviti uzvratnu posjetu premijeru Zajeva. Ja, ako se ne varam, 23. ponovo dolazite, jel?
Ne samo to, danas smo proveli pola dana zajedno, puno smo stvari razgovarali. Prvi put sam imao priliku da upoznam Andreja Plenkovića, premijera Hrvatske, napravili smo neke zajedno, to je dobiti za Makedoniju. Nadam se da će naše vlade imati zajednički sjednice, već za 6 dana smo svi zajedno u Trstu, 23. ću ja u oficijalnoj državnoj delegaciji u Sarajevu, kasnije ćemo ići u Mostar. To može samo da pošalje pozitivne poruke našim građanima, da sarađuje još više. Verovatno ćemo, očekujem ubrzo i uzvratnu posjetu rukovodstva Bosne i Hercegovine u našoj zemlji, jer ako mi sarađujemo bolje, napravit ćemo više biznisa, više poslova, više ugovora. Ovih 300 miliona konvertibilnih maraka mogu biti i 500 hiljada ako se više potrudimo uzajamno. Kao što je rekao predsjedavajući Vijeća ministara ovdje, da držimo, da održavamo mir i stabilnost i da šaljemo poruke prijateljstva. Biznismeni će uvijek naći odmah ciljeve i način da zarade, i to je ono što nama donosi novac u budžet, i mislim da treba da budemo dobri roditelji naših nacija, majke, očevi, kao god ko to reci. Bosna i Hercegovina i Makedonija imaju izuzetno dobre perspektive zajedno. Razgovor smo započeli sa čestitkom, tako ćemo ga i završiti. Izabrani ste danas, ste dobili jeli nagrade za evropske ličnosti godine, jugoistočne i srednje Evrope. Dakle, evo još jednom čestitka za kraj. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme, bili gosti Dnevnika TV1. Puno sreće u budućem radu i svakako sretan povratak u Makedoniju. Hvala i vama za poziv i koristim priliku da pozdravim sve građane Bosne i Hercegovine. Hvala lijepo, premijeru.